Ustavni sud Bosne i Hercegovine je utvrdio da odluka o načinu i uslovima prodaje nekretnina u vlasništvu Republike Srpske, koje se nalaze u okviru posebnog područja Jahorine javnim nadmetanjem, nije u saglasnosti s Ustavom BiH. Rješenje se dostavlja tužilaštvu Bosne i Hercegovine na daljnje postupanje. Sud je utvrdio da nisu u skladu sa Ustavom BiH niti sa Zakonom o imunitetu BiH pojedini članovi Zakona o imunitetu Republike Srpske, koji oslobađaju nosioce dužnosti od krivične odgovornosti. Zahtjev za ocjenu ustavnosti tog zakona zatražili su delegati iz Kluba Bošnjaka u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Ono što je sporno u ovom zakonu su članovi 3, 4 i 6 koji podrazumijevaju da izabrani predstavnici u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti u Narodnoj skupštini, vladi i predsjednik Republike Srpske ne mogu odgovarati za djela učinjena u okviru njihovih dužnosti u ovim tijelima za vrijeme trajanja mandata, ali i nakon prestanka. Ne znam da li je to još ima negdje u svijetu da se pozivaju, da se mogu pozvati na imunitet oni koji su izvršioci na izvršnim funkcijama izvršne vlasti, jer znamo da oni upravo raspolažu budžetskim sredstvima građana Bosne i Hercegovine i potpisuju sve ugovore, razne situacije tu mogu doći do koruptivnih tih radnji. Mi imamo zakon o imunitetu na nivou države Bosne i Hercegovine i njega bi trebali svi niži nivoi vlasti da se pridržavaju. Ustavni sud BiH djelimično je usvojio apelacije Fikreta Hođića i firme Srebrena Malina, te Fahrudina Solaka i Fadila Novalića. Sud je između ostalog zaključio da su ti apelanti osuđeni za djelo za koje su i bili optuženi, te da sud određenim izmjenama u presudi nije narušio subjektivni ni objektivni identitet optužnice. Gostujući u programu BHT1, predsjedavajući zastupničkog doma federalnog parlamenta Dragan Mioković dotakao se i ove teme. Meni je drago da Ustavni sud djeluje. Izbor sudija Ustavnog suda koji se biraju iz predstavničkog doma Parlamenta Federacije nije samo zakonska i ustavna obaveza predstavničkog doma kojim ja predsjedavam, nego i na ovaj način se pokazuje, ja ću reći, vrhunska patriotska dužnost. Ja odluke sudova, pogotovo Ustavnog suda, nisam komentarisao nikad, jer one zato ne služe, one služe da se provode. Usvojen je i izvještaj o izvršenju odluka Ustavnog suda za period od augusta 2023. do novembra 2024. godine.